Pa gledajte, ova presuda je zgrozila javnost svih Bosanaca u Bosni i Hercegovini, a mislim i šire, jer želim da krenem od početka. Saki Mahmuljin je rodom iz Prijedora, dakle, njemu je ta agresorska vojska pobila komplet familiju, pobila mu komšije, rođake i sad na kraju jedini preživjeli, da se tako izrazim, treba i njega ubiti lažnom presudom. Ovo ni jedan Bošnjak, bez obzira da li pripada boračkoj populaciji ili ne pripada, neće i ne smije dozvoliti, jer mi smo danas poručili i nismo se tili miješati od početka, ovaj proces traju otprilike 4-5 godina, smatrali smo da je sud taj koji će zaštititi i koji će pravedno suditi. Međutim, suditi čovjeka koji nema veze sa onim što se desilo na Zavidovićkom ratištu pa i Vozujući, koji je vjerovatno presuđen, što kažeš, nemamo ishod presude, ali ćemo je tražiti, vjerovatno po komandnoj odgovornosti, što to znači u prevodu da će svi u daljnjem procesu ispod Sakiba Mahmuljina, komandanti brigada, komandanti bataljona i, da kažem, do vojnika odgovarati. Ja ne branim ni jedan zločin, ali nije i ne može me niko u to ubijediti da je zločin od 50-ak vojnika, ovo namjerno naglašavam vojnika, veći od zločina koji su širom Bosne i Hercegovine počinjeni nad Bošnjacima i za koje još nije ni počela istraga, a radi se od stotinama Bošnjaka. Dakle, mi smo imali danas preskonferenciju, u ponedjeljak ćemo imati preskonferenciju kantonalnih saveza u kantonalnim institucijama, udruženja i vjerovatno ćemo u toku iduće sedmice u skladu normalno sa propisima pandemije i kriznog štaba odrediti broj ljudi koji će otići pred sud, znači mirnim putem. Mi nismo za rušenje ove države, mi smo nju branili. Nismo se za ovakvu borili, otiće pred sud i tužilaštvo da iskažu nezadovoljstvo i da im kažemo da ni po koju cijenu nećemo dozvoliti da žrtva i agresor budu izjednačeni. Prema tome, ja pozivam sve Bošnjake da se organizuju i da zaborave sitnice koje se dešavaju među nama. Ja znam da ima i nepravde, ali jedina pravda je na onome svijetu. I da se ujedinimo, jer ovo je vrlo, vrlo važna stvar. Ispod Sakiba Mahmuljina je bilo 35.000 ljudi. Stoga kažem da nećemo na ovome stati. Evo, imat ćemo sad vremena, pošto se radi o prvostepenoj presudi. U ovome roku ćemo dati svima do znanja da nećemo dozvoliti da budemo izjednačeni s onima koji su rušili Bosnu i Hercegovinu, koji su imali planove da je podijele i da jedan narod nestane u toj državi. Ako bi pogledali kako su osuđeni neki od ratnih zločinaca, presuđeno, koji su evo i pušteni na slobodu po nekim njihovim pravama, nakon bi trećina osuđene kazne, tipa Miljane Plavšića, Nikole Kuljevića i drugih, kako onda napraviti poređenje sa takvim zločincima i takvim kaznama i sa ovom koja je presuđena gospodinu Mamlji? Pa evo, upravo ste me dobro napomenuli na jednu stvar. Recimo, Miljana Plavšić je osuđena za genocid 11 godina. Saki Mahmuljin osuđen na 10 godina koji se branio od genocidaša. Prema tome, to je kontradiktorno i tu nema logike. Ja vidim i zato pozivam Bošnjake da se ne rasipamo. Prestala je agresija oružjem, a nastavlja se drugom metodom da se, evo, neka uđe ko hoće u istoriju Armije Republike Bosne i Hercegovine. Nećete nigdje naći naredbu, počevši od generala armije Rasima Rahmetli Delića ili Sefera Halilovića i svih komandanata korpusa, da se naređuje da se neko istrijebi, da se neko strelja ili da se napravi zločin. Druga stvar, mi imamo i ovdje dokaze. Onda gdje je Armija Republike Bosne i Hercegovine gravitirala, tu nema porušenih vjerskih objekata. Međutim, drugi gdje su bili, tu je uništeno sve do temelja, čak i groblja, odnosno greblja, kako mi Bošnjaci kažemo. Prema tome, s tog aspekta smo mi reagovali. Ja znam da će, kad se izađe sad u javnost ispred boračkih udruženja, da će to doći do zbunjujuće. Ali nije, evo, hajmo razgovarat. Ja sam spreman razgovarat s kim hoće. Od bivših mojih neprijatelja. Neka iznesu argumente. Prema tome, ne može se ovo dozvoliti. Mi nemamo kud. Bošnjaci imaju jedinu ovu državu.
oni drugi mogu manipulisati jer imaju nekakve svoje, kako oni vole kazati, matične države. Prema tome, nećemo odustati po bilo koju cijenu, pa cijenu i onoga najgoreg. To je naš stav. Evo, ja imam već poziva iz određenih područja, pošto se to dešavalo na današnjem, treći korpus je otprilike gravitirao na današnjem ZDO kantonu. Onaj, iz ostalih gradova koji ljudi pozivaju, traže da se masovno izađe gore. Ja njima kažem, zbog ove situacije koja je u svijetu narušena pandemijom, da ćemo mi otići i vjerovatno ću predložiti u ponedjeljak da se okupimo u svim gradovima do te cifre koliko je dozvoljeno tom uredbom kriznog štaba, 30-ak ljudi i u Zenici, i u Zavidovićima, i u Maglaju, i u Tešna, svim gradovima ZDO kantona, ali jedna grupa da ode pred sud i tužilaštvo i da im kažemo da ne može. Jer zašto? Pustili smo vas, smatrali smo da ćete raditi pravilno, nismo uopšte htjeli reagovati na podizanje optužnice, ali međutim, ovo nije to. I ovo se ne može, znamo, mi imamo i određene podatke istinite. Ovdje su, nažalost, moram pod navodnike staviti, upetljani neki i Bošnjaci za sitne pare. Ali i to ćemo mi preživjeti, kao što je Bosna i Hercegovina preživjela sve neprijatelje, preživit će ako Bog da i ovaj. 25. ponedjeljak, 11 sati u Zenici je zakazana pres konferencija. Šta je tema pres konferencije? Pa tema je slična ovoj današnjoj koju smo mi održali u gradskim organizacijama grada Zenice, znači ovo je sam viši nivo, kantonalni savez i vjerovatno poduzimanje mjera i planiranje šta dalje, jer mi koliko vidimo, u zadnje vrijeme se samo podižu optužnice protiv branioca Bosne i Hercegovine. Eto, u početku sam napomenuo, Mahmuljin je prvo protjeran od te iste agresorske vojske i sad i njega treba još osuditi. Znači treba i njega sad psihički ubiti, tako se dešava i po krajini. Atif Dudaković, koji je spasio ne samo Bosnu i onaj dio Bosne, spasio i dio Hrvatske. To se može dokazati vojnom terminologijom da bi puno drukčije Republika Hrvatska prošla da nije bilo petog korpusa. I sad treba nas kazniti što smo se mi branili. Mi smo branili svoju državu. I na kraju moram se vratiti u 92. Na kraju krajeva nama se prišiva ovdje da smo mi nekakva bošnjačka armija. Nije tačno. Prvo, na referendumu je 64,% građana Bosne i Hercegovine glasalo za nezavisnost. Armija je imala, istina je da je u jednom dijelu se smanjilo, ali u početku imala možda 20, pa možda i jače posto drugih nacionalnosti u armiji BiH. Dakle, nije tačno. Armija Republike Bosne i Hercegovine je bila sastavljena od svih naroda i meni niko od tih naroda ovdje ne smeta, čak ni oni protiv koji smo se pucali jedan na drugog do juče. Nećemo tražiti, niko ne traži da, karikiram, u Tesliću bude načelnik, odnosno gradonačelnik Teslića Bošnjak, kad je tamo već kod srpsko stanovništvo. Ali molim vas, istorija se mora biti pisati onaka kako je bilo. Dovodi li ovo po svim ovim zaključcima i presudama da se pokušava izjednačiti žrtva i agresor? Upravo je cilj to da se, kad se bude nekad pisala istorija ovoga perioda 92-95, da neko iz ovi vojski, posebno iz Vojske Republike Srpske, može kazati, odnosno da se promijene karakter rata. Jer mi imamo presude da je to, da je na Bosnu i Hercegovini izvršena agresija. Normalno, vanjskog neprijatelja i unutrašnjih izdajnika, ja ću i tako nazvat. I ako se izmanipuliše sa tim montiranim presudama, i osudi se, karikiram, srpska strana sa 1200 godina, a onda se osude Bošnjaci sa 500, onda će to neko pokušati prikazati da je to, vidite, to je više bio građanski rat nego što je bila agresija. Dakle, o to je cilj i Sakiba Mahmuljina i svi, da i ne nabrajam, Atifa Dudakovića i Rahmetli Delića i svih oni koji su branili Bosnu i Hercegovinu. Neće im proći. I mi ćemo stati u odbranu ne samo Sakiba Mahmuljina, nego svih pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine. I mi smo jedina legalna i legitimna vojska. To se može dokazati kroz 9. januar. Jer mi smo formirani 15.4.1992. a oni su nešto radili u januaru. Što znači, vidi se ko je cijepao Bosnu i Hercegovine. Mi nismo. Ja sam ponovo ponavljam. Mene ne smeta onaj Srbin u Tesliću ili ne znam, u Višegradu, da i sad ne nabrajam. Ja hoću da živim u Bosni i Hercegovini i onda gdje si ti većina, vlada, niko ti ne brani.
Evo za kraj, imate li poruku za pripadnike, bivše pripadnike armije Bosne i Hercegovine, kako da reaguju, kako da se ponašaju i teški trenutci? Pa imam poruku, gledajući po Facebookima ili internetima, to što se danas prenosi, ima komentara koji su po meni nekorektni. Nisam očekivao takve komentare. Ja znam da pripadnici armije nisu onaj dobili niti će dobiti ikad ono što su zaslužili. Jer mi gdje smo bili, mi smo nekad bili među 4 vojske, onaj ta armija koja je branila ovu državu, ali ja i pozivam na jedinstvo u ovakvim stvarima, jer možemo stradati kao narod, a pozivam i da ovo zakona što imamo da i popravljamo i da tražimo što više, ako smo jedinstveni, možemo više postići, bez obzira koja je politika na vlasti. Uglavnom, protesti će biti najavljeni, on će vjerovatno biti održani. Najvjerovatnije, mi smo i najavili iz gradskih udruženja, ja ću pokušati to inicirati, u stvari već su kantonalni predsjednici prihvatili, samo ćemo dogovoriti termin, da li će to biti iduće hete, srijeda ili četvrtak, to ćemo objaviti u medijima, bit ćete obavješteni po tom pitanju. Gospodine Ale, hvala vam na razgovor. Hvala vama.